Grad Živinice nije slučajno domaćin prvih međunarodnih susreta Živinice Open, koji su započeli međunarodnim poslovnim događajem Živinice Business Open. Nama je drago da danas u Živinicama svjedočimo proširenju poslovnih horizonta naših poslodavaca u gradu Živinice, gdje želimo da proširimo i produbimo saradnju sa međunarodnim institucijama sa ciljem novih poslovnih priča, proširenja postojeće djelatnosti i novih investicija u naš grad, i želimo naš grad da predstavimo onakav kakav on jeste, zaista sredina pogodna za domaća i strana ulaganja. Partneri prvih međunarodnih susreta kao festivalskog koncepta, koji će do 6. avgusta objediniti privredne, turističke, kulturne, gastronomske i zabavne sadržaje, su vlada Tuzlanskog kantona i Trgovinska komora grada Istanbula. Želim iskoristiti priliku da čestitam organizatorima. Ne mogu se oteti dojmu da je ovo ipak ideja i vizija gradonačelnika Muhića, koji ima te diplomatske kontakte i koji je evo uspješno iskoristio da napravi jedan ovakav događaj koji je svakako podržan u strani vlade Tuzlanskog kantona, odnosno dva ministarstva, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja, Ministarstvo privrede. Do sada većinom smo preko Sarajeva išli, ovo je prvi put da smo došli u kanton, Tuzlanski kanton i u Živinice, tako sad ja, ovo je i za nas dobra prilika da vidimo malo izbliza kanton, Tuzlanski kanton i grad Živinicu, tako da ja mislim da ćemo, sada će uskoro početi, dvije turske aviokompanije će početi letove iz Istanbula za Tuzlu, to je za Živince. Kroz dijalog sa međunarodnim i domaćim ekspertima fokus biznis susreta bio je na ekonomskom razvoju, poslovnom okruženju, zelenoj agendi i dekarbonizaciji. Menadžeri su imali priliku predstaviti svoje kompanije i uspostaviti kontakte sa firmama iz Turske i iz drugih zemalja poput Italije, Austrije i Njemačke. Ono što ću danas pozvati i uraditi, dakle to prezentovati ću Univerzitetski klinički centar u jednom najboljem svjetlu. Mi ove godine obilježavamo 150 godina postojanja. Dakle, prije 150 godina niti je bio univerzitetski, niti je bio klinički centar. Ali tada su bili ljudi, tada su bile osobe koje su imale viziju, koje su imale ideje. Cilj manifestacije svakako je bio predstaviti grad Živinice kao sredinu otvorenu za saradnju i mrežavanje domaćeg i inostranog privrednog sektora s naglaskom na potencijal BH dijaspore i kreiranje perspektivnije budućnosti Bosne i Hercegovine kroz investicije i poslovnu saradnju.